Dobar dan, ja vas pozdravljam u ime Doma zdravlja Banja Luka i u ime Katedre porodične medicine Medicinskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci. Svima je nama poznato i vama da primarna zdravstvena zaštita, to jest porodična medicina, ima osnovnu i glavnu ulogu u promociji zdravlja i prevenciji bolesti. To je zadatak koji timovi porodične medicine svakodnevno provode u svom radu, gdje oni pored kurativnih pregleda rade i preventivne preglede građanstva po stručnom metodološkom uputstvu. Ja ovom prilikom moram naglasiti da podaci do kojih mi dođemo u toku provođenja preventivnih pregleda nisu baš ohrabrujući. Imamo sve, iz godine u godinu sve veći broj pacijenata koji su oboljeli od kardiovaskularnih bolesti, zatim pacijenata koji su gojazni ili imaju prekomjernu tjelesnu težinu i pacijenata koji su pušači. Ono što bih ja htjela naglasiti ovom prilikom jeste da smo u toku posljednjih nekoliko godina također došli do zabrinjavajućih podataka provodeći sistematske preglede djece pri upisu u prvi razred osnovne škole, kao i pri provođenju sistematskih pregleda djece od trećeg osnovne do trećeg razreda srednje škole, gdje smo utvrdili da veći broj djece ima prekomjernu tjelesnu težinu i da ima posljedično smanjenu fizičku aktivnost. Tako da u nekom narednom periodu mi moramo ozbiljno da se pozabavimo i zdravljem djece iz ova dva aspekta koja smo naveli, kao i zdravljem odraslih. Ono što je dr. Camela Lolić napomenula jeste da Katedra porodične medicine Doma zdravlja Banja Luka provodi edukaciju timova porodične medicine u određivanju kardiovaskularnog rizika u Banja Luci i u Doboju. Nama će ovi klinički vodiči koji su danas predstavljeni u našem radu biti od velikog značaja, jer će timovi porodične medicine dijagnostiku i liječenje pacijenata oboljelih od kardiovaskularnih bolesti raditi po jasno utvrđenim koracima. Posebno nam je drago što imamo edukativno-promotivni materijal, jer, nažalost, moje kolege, doktori porodične medicine u Republici Srpskoj, a u kontaktu sa kolegama i iz okruženja, utvrdili smo da svi imamo veći broj pacijenata nego što je to predviđeno standardima i normativima, a standardima je predviđeno da jedan tim porodične medicine danas u toku svog radnog dana zbrine 28 pacijenata. Međutim, broj pacijenata koji mi zbrinemo u toku svog radnog dana je negdje između 50 i 60. Pa se često susrećemo sa situacijom da timovi porodične medicine ne mogu adekvatno edukovati građane vezano za fizičku aktivnost, za pravilnu ishranu, za smanjenje gojaznosti, odvikavanje od pušenja. A pored toga smo često se susrećemo i sa problemom da pacijenti nemaju vremena da saslušaju naše preporuke, tako da će nam ovi materijali, edukativni materijali, biti od velike pomoći, jer ćemo pored toga što pacijentima kažemo na koji način treba da promijenu svoj životni stil, moći ćemo im dati materijale za koje se nadamo da će ih oni pročitati kod kuće. Domu zdravlja Banja Luka ukupno je zaposleno 127 timova porodične medicine, od kojih je trenutno 117 u procesu rada. Imamo kolege koje su na specijalizaciji i kolege koje su na dužem bolovanju. Broj timova porodične medicine određuju standardi i normativi koji kažu da na jedan tim porodične medicine može da se veže 2000 građana. Tako da kad generalno gledamo sušte podatke koliko je stanovnika u gradu Banja Luka i koliko ima timova porodične medicine, ne možemo reći da ih ima malo. Međutim, potrebe građana su veće, zato što je sve veći broj kontakata građana sa timovima porodične medicine zbog različitih problema. Znači, zbog liječenja i pregleda, zbog preventivnih aktivnosti koje mi provodimo. Kao što je doktorica Amela rekla i doktor Vulić, sve veći broj je pacijenata koji imaju koji su bolji od kardiovaskularne bolesti. Nažalost, mi se susrećemo sa problemom koji se zove maligne bolesti. Sve veći broj pacijenata koji su oboljeli od malignih bolesti i njihov kontakt sa timom porodične medicine je najmanje dva put nedeljno iz određenih razloga u situacijama kada se kod njih dijagnostikuje bolesti kad su oni u aktivnoj fazi liječenja. Ne možemo govoriti da timova porodične medicine ima malo obzirom na standardne normative i broj
građana grada Banja Luke, ali možemo govoriti o njihovom opterećenju zato što stanovništvo ima potrebe da češće dolazi u ambulante porodične medicine zbog liječenja, zbog propisivanja terapije, upućivanja na sekundarni nivo i na kraju zbog preventivnih aktivnosti koje timovi mora da provode.